U prisustvu najvišeg rukovodstva javnog preduzeća PTT saobraćaja Srbije, predsjednika Paraćinske opštine, predstavnika privrednih subjekata i ustanova, danas je svečano otvoren novi, adaptirani, savremeni prostor glavne pošte u Paraćinu. Objekat pošte, koji datira još iz 1950. godine, ovom adaptacijom dobio je moderni izgled, a uz tradicionalno kvalitetan odnos prema korisnicima postavit će nove standarde na tržištu usluga. 16. februara 2007. kada su otpočeli radovi na adaptaciji pošte, pošta je iz 450 kvadratnih metara preseljena u iznajmljeni prostor od 150 kvadrata i u tako skučenom prostoru radili smo i trudili se da još efikasnije i bolje uslužimo naše korisnike. To nam je i uspjelo i kao potvrda toga je povećanje broja usluga za 10%. Na 150-godišnjicu postojanja pošte Paraćin, pošta se vraća u prelepi objekat koji je umeđu vremenu u potpunosti promenio svoj izgled. Dograđeno je 150 kvadrata, izgrađena je kotlarnica na mazut i zemni gaz, površina, proširena je šalter sala za korisnike, povećan je broj šaltera, funkcionalno su povezane svi procesi rada. Poboljšani su uslovi rada, ugrađeni su najsavremeniji materijali i oprema. Ugrađeni su najsavremeniji sistemi bezbednosti i zaštite. Paleta usluga proširana je otvaranjem prvog POS shopa i biznis šaltera na području radne jedinice poštskog saobraćaja Jagodina. Za 49 zaposlenih u pošti Paraćin, koji će od danas raditi na 14 šaltera, ni do sada nije bio problem da opslužuju 13 reona redovne i 3 reona specijalizovane dostave, radeći na skučenom prostoru od 150 kvadrata cele prethodne godine. 15.500 radnika u sistemu zaslužuje ovakve uslove, jer znamo da u ovakvim uslovima mogu da se osjećaju bolje, da će imati bolje uslove za rad i to pokazuju upravo radnici poštanske jedinice Paraćin 1, jer su do sada radili u 150 kvadrata neuslovnog prostora, a ipak uspeli da iznesu velike poslove koji su bili pred nama i čak podigli nivo usluga od 1.000.000 na 1.100.000 za nekih 10%. I oni stvarno zaslužuju velike čestitke za to, ali mislim da će njima najvažnije biti da nastave sa tim efikasnim radom i nadalje u ovakvim uslovima, jer sigurno sa boljim uslovima bolje će se i sami osjećati i to svoje osjećanje prenositi i na naše korisnike. Dobru saradnju sa lokalnom samoupravom kao jedan od veoma važnih segmenata rada istakli su rukovodioci pošte. Predsjednik opštine ističe važnost još jednog novog i savremenog objekta u gradu. Najvažnija vest za građane Paraćina je da ponovo radi glavna pošta u sasvim novim uslovima i za građane i za radnike pošte. Dakle, evo ponovo ćemo imati sve usluge poštanske ne na mestu, mnogo boljim uslovima i to je sigurno najznačajnije. Osim toga, ovaj novi objekat pružuće neke dodatne usluge građanima Paraćina, o čemu će više sigurno reći, dakle, upravnik pošte. Za nas je ovo naravno korak napred za sve Paraćince, imat ćemo bolje usluge, kvalitetnije usluge i to u objektu u kome su navikli da te usluge obavljamo, dakle, već dugi niz godina. U adaptiranom objektu počeo je sa radom i novi organizacioni oblik savremenog pristupa za pružanje usluga korisnicima, POS shop i biznis šalter. U sklopu pošte, znači novina je inače za područje cijelo radne jedinice Jagodina, kreće sa radom i POS shop, znači to je kao trgovina u pošti, znači neki vid knjižare, najviše liči na knjižaru. Pozivamo naše korisnike da dođu, da vide, verovatno će za svakog biti nešto interesantno, ima znači knjiga, ima telefona, mobilni, fiksni, kartica. Slanjem pisma resornom ministarstvu, generalni direktor javnog preduzeća PTT saobraćaja Srbija Goran Ćirić simbolično je označio početak rada glavne pošte u Paraćinu.